Za opštine Drvar, Glamoč i Bosansko Grahovo potrebno je izraditi socijalne karte s obzirom na to da u njima živi veliki broj starijeg stanovništva i ljudi u stanju socijalne potrebe. Izjavila je to prije nekoliko dana načelnica opštine Drvar, Dušica Runić. Gospođa Runić je i naša gošća u jutarnjem programu i to putem video linka. Gospođo Runić, dobro jutro. Dobro jutro, pozdrav vama u studiju i svim gledaocima RTRS-a. Da, e sad, ovo što sam upravo saopštio je vrlo interesantna, ajde da tako kažem, ideja. Pa koliko je interesantna, ona je više neophodna nego što je interesantna, zato što u ovim opštinama koje ste nabrojali, Drvar i Glamoč i Grahovo, živi nesrazmjerno velik broj socijalno ugroženih stanovnika u odnosu na ukupan broj stanovnika i zaista je već, da kažem, krajnje vrijeme da se uradi socijalna karta na adekvatan način, da se sagleda objektivno situacija i da se strateški počne i sistemski rješavati ovi problemi. A vjerujte, kada je u pitanju socijalna zaštita, pa rekla bih i zdravstvena zaštita na području ovih opština, ona je na minimalnom nivou. Vi zapravo imate i različite probleme. Poprilično velik odliv stanovništva iz gradova koje sam pomenuo. U tim mjestima ostaje uglavnom starije stanovništvo. Vrlo je teško, da tako kažem, podići nivo socijalne zaštite na području opština na kojima jednostavno mlađi nekako odlaze u veće centre, a tamo ostaju samo stariji koji nisu baš toliko moćni da doprinesu i stvaranju nekog opšteg dobra, a ni da sami sebi pomognu u mnogim stvarima. Pa tako, ja bih rekla da je proces povratka već stao, odnosno kada pričamo o povratku, onda možemo reći da se posljednjih godina vraćaju stanovnici koji su u penziji i dolaze ovdje da, da kažem, uživaju u tim svojim penzionerskim danima. Pored toga, imamo više izražen prirodan na osnovu te demografske i starostne strukture, više izražen prirodan odliv stanovništva. Mladi iz većih gradova odlaze. Nažalost, njimi nismo pošteđeni, iako se trudimo da na različite načine postičemo ih da ostanu ovdje. Međutim, vraću se na ovu socijalnu zaštitu. Opština Drvar nema centar za socijalni rad i svi poslovi socijalne zaštite su direktno naslonjeni na rad opštine, tačnije na te socijalna zaštita se odvija kroz odjel za opštu upravu i društvene djelatnosti opštine Drvar. To nam i tekako još više otežava još ovu tešku situaciju, zato što godinama unazad nismo imali ni adekvatne kadrove koji se mogu baviti ovim pitanjem. Mi smo već dva puta, ja kao načelnik opštine sam kandidovala na vijeće prijedlog odluke o osnivanju Centra za socijalni rad. Prošle godine opštinska većina u Skupštini opštine je odbila ovaj prijedlog iz meni zaista nepoznatih razloga. Ove godine smo dobili pozitivno mišljenje nadležnog ministarstva, uputila sam to na opštinsko vijeće, međutim, do danas se još uvijek nije zakazala sjednica na kojoj bi se razmatrala ova tematika, iako već 4 godine unazad, tačnije od 2019. u nacrtu budžeta i u samom budžetu planiramo inicijalna sredstva za početak ove aktivnosti. Još uvijek nemamo sve uslove da formiramo Centar za socijalni rad. Centar za socijalni rad nema ni opština Grahovo i mislim da smo jedine opštine u regionu koje nemaju ovu veoma važnu instituciju. I nadam se da bi u narednom periodu moglo opštinsko vijeće da donese ovu odluku kako bismo mogli početi rješavati i druge probleme. Za početak bi se to odvijalo u prostorijama opštine, međutim vremenom bismo trebali pronaći sredstva i za izgradnju ili adaptaciju adekvatnog prostora za Centar za socijalni rad da zadovoljimo sve moguće zakonske obaveze kada je u pitanju socijalna zaštita. Mi smo imali plan da u saradnji sa Republikom Srbijom i Srpskom kroz prethodne projekte o kojima smo pričali u drugim emisijama da
nakon što smo privo nivo primarne zdravstvene zaštite u opštini Drvar, zahvaljujući donacije Srbije, kada smo rekonstruisali hitnu pomoć i opremili potpuno tim neophodnom opremom naš dom zdravlja. Sljedeći korak je trebao biti da koristimo prostorije nekadašnjeg medicinskog centra, sadašnjeg doma zdravlja, kako bismo kroz Centar za socijalni rad formirali starački dom i na ovaj način pokušali zaokružiti jednu cjelinu kada je u pitanju socijalna zaštita, jer imamo također veliki broj stanovnika koji koriste usluge smještaja kako u gerijatrijskim centrima, tako i u specijalizovanim ustanovama. Značajan broj tih stanovnika je, nažalost, oslonjen na budžet opštine, jer to su uglavnom ljudi koji nemaju svoja vlastita primanja da ovaj dio servisiraju, a nemaju ni blisku porodicu da preuzme ovaj dio obaveze. Međutim, politička situacija u proteklom periodu je i ovu ideju, da kažem, opstruisala i zaustavila, jer nadležni SDP-ov ministar nije dozvolio da nam dodijeli, odnosno nije dodijelio opštini Drvar ove prostorije koje evo i dan danas stoje devastirane i neupotrebljene i nisu uopšte ne služe nikakvoj nameni. Izrada socijalne karte za opštinu Drvar je neophodna zato što bi se na taj način stekla potpuna slika koja, nažalost, očekivanja nisu da kažem da ćemo mi sad doći do nekih pozitivnih saznanja, bar ja tako pretpostavljam. Međutim, dok to ne uradimo, nećemo moći ni početi adekvatno da planiramo i da pristupimo rješavanju ovih problema, jer opština Drvar i Glamoč i Grahovo su rijetko naseljene opštine, teritorija je ogromna i kada je u pitanju i primarna zdravstvena zaštita i socijalna zaštita, to zahtjeva dodatni angažman radnika i na terenu i obilaske tih ljudi. Postoji zaista veliki broj naših stanovnika kojima je potrebna tuđa njega i pomoć i izlazak, da kažem, gerijatrijskih sestara ili drugog osoblja da im se pomogne na terenu. Sada u ovom, da kažem, predzimskom i zimskom periodu ovi problemi svake godine dostignu svoj najveći nivo, zato što ljudi nisu u stanju da nabave ogrjev, da i oni koji bi tokom sezone su nešto radili ili su imali nekog od prijatelja koji je radio da im pomogne, sada u zimskom periodu kada nema sezonskih poslova i kada treba, da kažem, da se pripremi za zimu, ovi problemi su, da kažem, najizraženiji. Da, vi zapravo svakodnevno imate zahtjeve za hitne financijske intervencije za nabavku i hrane i pomoć u liječenju i evo u ogrevu. Ne znam da li uspijevate išta od toga, jer znam da postoje i oni koji čekaju na pomoć. Da li bar dio tih slučajeva uspijevate na neki način da riješite? Pa uspijevamo koliko možemo. Pazite, mi njima i kad pomognemo, ta pomoć zasigurno nije dovoljna onoliko kolike su njihove potrebe. Zaista svakodnevno imamo zahtjeve naših stanovnika ili za pomoć u hrani, ili za pomoć u nabavci lijekova, ili za pomoć u prevozu najbližeg medicinskog centra, ili evo, posljednjih godina nismo u mogućnosti, nažalost, zbog političke situacije da obezbjedimo od lokalne šumarije ogrev za naše stanovnike, što smo radili prethodnih godina. Međutim, evo, od 2019. jednostavno dobijamo negativne odgovore od nadležne šumarije. Ranije smo dobijali bar jedan dio, čak i šumarija je donirala našim slučajima. Sada nismo u prilici ni da im kupimo ogrjev. Uspijevamo koliko možemo, obzirom da i opština Drvar ima budžet socijalnog karaktera i mi ne možemo zaista da stignemo odgovoriti na sve te zahtjeve. Jedan dio sredstava, ali je to i rekla bih petina u odnosu na potrebe i u odnosu na ukupne zahtjeve, dobijamo od kantona na mjesečnom nivou.
Međutim, ta 1000 maraka koliko dobijemo od kantona bi recimo bila dovoljna pa za najmanje 1/5 potreba i zahtjeva koje mi imamo konkretno u našoj opštini, a vjerujem i da u drugim opštinama i u Glamoču i u Grahovu nije ništa bolja situacija. Iako Glamoč ima centar za socijalni rad, mislim da su njihovi problemi negdje isti ili slični kao naši. Jeste. Gospođo Runić, hvala vam lijepo što ste se uključili u jutarnji program Televizije Republike Srpske. Iskreno se nadam da ćete uspjeti u ovome što je ideja, dakle izradi to je socijalne karte, a da će to upravo, barem djelimično, ovu situaciju popraviti. Ja se nadam i hvala vam što se interesujete za naše probleme. Hvala vam lijepo, zato smo tu.